Evo, opet smo sa vama u studiju i stigli smo do naše rubrike Pregled štampe. Ovo jutro počet ćemo sa naslovnicom nezavisnog dnevnika Vijesti. Reakcije na Đukanovićeve prijetnje tužiocima i sudijama nakon hapšenja Medenice i Vukotića, zaštitnik države ili prijatelja. 7 ozlijeđenih policajaca i 10 građana, epilog proslave Dana državnosti u Nikšiću. Carevićeva kompanija tužila državu. Zemlju na obali bi za 1,93 eura po kvadratu. Nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o sudskom savjetu i sudijama brišu uticaj politike iz sudstva. Vidimo kakve nam naslove donosi dan. Borelj, Crna Gora nema vremena za dnevnu politiku. Abazović je naglasio da nijedno unutrašnje pitanje ne treba da skrene Crnu Goru s evropskog puta. Sve veće partije uzele dio vlasti. Šta su 30. avgust ekspertska i manjinska vlada donijeli po pitanju kadrovske politike? Zbog mogućeg uticaja na svjedoke ekipi iz plantaže pritvor do 30 dana. I u vladi jedno pričaju, drugo rade, dok se priroda uništava, to kaže bivša direktora nacionalnih parkova Crne Gore Azra Vuković. Beogradska politika na naslovnici ovog jutra, intervju Richard Grenell, bivši specijalni zaslanik Donalda Trumpa, ne očekujem previše od briselskog dijaloga. Johan Sattler, za Sattlera su provokacije i slike srpskih žrtava u Bosni i Hercegovini. Havarija u centru Beograda, pukla vodovodna cijev stara 6 decenija. Ovog jutra nemamo pobjedu zbog prazničnog dvobroja, a večernje novosti donose pao Seversk, Rusi drže 20% Ukrajine. Sarajevu nije dovoljen pijetet. Žigošu Srbe da ukinu Srpsku. Autoput za jači sever Crne Gore, otvorena značajna deonica. Pa da predstavimo naše jutrošnje sagovornike sa kojima ćemo komentarisati naslove. To su Nenad Zečević, urednik političke redakcije u listu Pobjeda. Gospodine Zečeviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. I sa nama je Marija Marović iz Pokreta za promjene. Dobro jutro i vam. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, Marija, možemo početi ovog jutra sa vama. Vidimo da su već neke reakcije na izjavu predsjednika države od prije par dana u jednom intervju, a to je da ako se ne budu, odnosno ako ne bude pravosnažna presuda za gospodina Vukotića i ostale iz ovog najnovije ove afere u plantažama, da će neko morati od tužioca da odgovara i da će on uložiti svoj integritet i sve što je stekao ovih 30 godina da to tako i bude. Da li je upravo ovaj naslov adekvatan, zaštitnik države ili prijatelja? Šta vi mislite? Pa dobro, Đukanović u svom maniru i svom stilu, čim taknete njega ili nekoga ko je blizak njemu, on naravno pokaže svoje pravo lice, iako se javnosti predstavlja da je neko ko govori da institucije treba da rade svoj posao. Ono što je mene prijatno iznenadilo i što jeste dobro, da smo imali istog trenutka oglašavanje trenutnog ministra pravde gospodina Kovača, koji je dao do znanja da Đukanović, kao i predsjednik države i prosto ni kao neko obični građanin Crne Gore, nije i ne treba da se oglašava po tom pitanju. Čak je poslao donekle Đukanović jednu prijeteću poruku tužiocima u ovoj situaciji kad se sve dešava i kad treba da biramo i sudski savjet. I vidite, hvala Bogu da tužilački savjet je krenuo, da kažem, dobro i očekujem i njihovu reakciju. Sigurna sam da će se oglasiti ubrzo po pitanju toga. I Đukanović želi da unosi strah, kao što je to bilo svih 30 godina. Imali smo sudstvo kako smo imali, imali smo tužilaštvo. Strahovlada je bila, to se moglo vidjeti po institucijama državnim, kako je sve funkcionisalo, tako da u njegovom maniru već previše je bio, da kažem, umjeren i miran od 30. augusta i sad je već počeo. Mislim da je temeljni ugovor bila ta karika koja će u suštini dati i Evropi i većim evropskim zvaničnicima do znanja da on se nije promijenio, već da u svom maniru šalje neke poruke koje definitivno jesu prijeteće za tu granu vlasti. Hvala vam, gospođe Marović. Gospodine Zečeviću, i danas su u fokusu javnosti incidenti koji su ovako obilježili, nažalost, jučerašnju proslavu Dana državnosti u Nikšiću. Zašto još uvijek nemamo procesuirane, privedene? Privedena su, koliko znam, samo dvojica učesnika u tim neredima, a imamo snimke bacanja stolica, flaša, udaranja policajaca.
imamo organizator okupljanja, gospodin Zeković, koji još uvijek nije podnio odgovornost za to što se vidjelo na snimcima. Pa ja imam nešto drugačije mišljenje nego sad što ga vi saopštavate kroz formu pitanja. Naime, ja sam pregledajući snimke vidio da policija nije radila svoj posao jer je dozvolila jednoj grupi ljudi koja nije imala prijavljen skup da prođe kroz jednu Nikšićku ulicu i napravi incident. Ali oni nisu nekoga ugrožavali, oni su prolazili i pjevali pjesme. U pitanju je kontramiting na miting suverenista koji se najavljuje već danima. Zamislite da su suverenisti, recimo, ili procrnogorski blok za vrijeme litija pravili kontramiting. Možete zamisliti kakav je to haos bio. Tako da, po mojom mišljenju, inicijator sukoba je, odnosno svih tih dešavanja je policija koja je dozvolila održavanje kontramitinga i ova druga grupa ljudi koja je što se vidi na snimcima, prošla policiju i napravila incident sa legalnim skupom. Gospodin Zeković je organizator legalnog skupa koji je prijavljen MUP-u. Imamo gospodina, ne znam kako se zove, koji je napravio kontramiting, odnosno drugi skup. Zbog kontakta tih ljudi došlo je do sukoba. Naravno, moram da istaknem i odgovornost policije koja nije dobro odradila svoj posao konkretno u Nikšiću. Dobro, zar ne mislite da vi kažete za incidente su odgovorni oni kojima je policija dozvolila prolaz? Međutim, nisu imali prijavljen skup? Samo da postavim pitanje. Dakle, međutim, imamo situaciju da je odložen koncert Sergeja Ćetkovića zbog prijetnji takozvanih komitskih grupa i da su suverenisti najavili skup na trgu na kome je trebao da pjeva Ćetković. Prema tome, može se reći da su ipak prve provokacije počele odatle. Zar ne mislite tako? I zašto mi nemamo odgovornost onih koji su bacali stolice na policiju? Pazite, znači imate napad na policajca. Milan Knežević je za to ležao u zatvoru. Zašto mi nemamo privedene ljude koji su napali policiju u Nikšiću? Pa prvo, ko Sergej Ćetković ne bi dovodio u vezi ta dva događaja. Ako ne biste, pa to je direktno povijek. Pa ne bih, znate zbog čega, barem onoliko koliko sam ja pratio. Dešavanja sa Sergejem Ćetkovićem su prije, 5-6-7 dana prije. Naravno, osuđujem Sergej Ćetković, naš poznati umjetnik, pjevač, osuđujem te prijetnje svakako. I žao mi je što se čovjek povukao, što nije pjevao. Ali kažem, ponavljam, imamo legalan skup koji je prijavljen MUP-u, imamo nelegalan skup. Policija propušta ljude 150 i tu dolazi do incidenta. Znači, svega toga ne bi bilo ovo o čemu pričate, niti tog napada, ako ga je bilo na policiju, da je policija radila svoj posao i da nije dozvolila tim ljudima da dođu u kontakt sa legalno prijavljenim skupom. Samo ću još jedan komentar, idemo na druge naslove. Postoji snimak gdje čovjek udara policajca. Pazite, postoji snimak gdje su za vas pada pored BB metar, isto koji je bacila policija. Mogu li se samo kratko nadovezati? Slažem se sa kolegom da policija nije radila svoj posao, jer da je radila svoj posao, istog momenta bi procesuirala ljude koji su izazivali nerede tog dana, a planski su izazvani neredi tog dana. Ako su jedne po znacima navoda komiti, jer oni očigledno ne znaju ni šta su komiti, ni čime se bavio Krsto Zrno Popović, prekrajanje istorije i slično, raznih huškači koji su tog dana bili, da iole cijene suverenost Crne Gore, dozvolili bi jednom Sergeju Ćetkoviću da održi koncert, a ja javno moram pohvaliti gradonačelnika Marka Kovačevića koji je dozvolio da oni sprovedu taj skup, jer su oni pokazali ono najgore lice Crne Gore. A najgore lice Crne Gore jeste da smo došli u situaciju da komšija na komšiju ide i kad je već problem tih 150 na par hiljada ljudi bil, zašto nismo ispali braća do kraja pa rekli ajte budite sa nama. To je Crna Gora. I trobojka sa bijelim grbom i crnogorska državna zastava. Tako da mislim da se vraćamo unazad, a zna se sa čije strane je sve ovo instalirano i kako se šuškalo. Tako da mislim i slažem se definitivno da policija nije radila svoj posao. Jer imali ste slučaj Milana Kneževića, Nikole Bajčetića, kako je policija ta ista u tom momentu radila svoj posao. I gospodin Zeković i slični su punih usta branili policiju, tako dajmo konačno da stavimo da se policija jednako ophodi prema jednima i drugima. Ne, nisam zagovornik daleko bilo da neko silu primjenjuje to, ni pod razno. Mi smo svi jedni drugima, da kažem, i komšije i bliski. Tako da je ono bilo, mislim da naši preci se tog dana stide kako se 13. jul proslavljao. Nije replika, samo jedno pojašnjenje za stav gospođe Marović.
Znači, gradonačelnik nije zadužen za poslove obezbeđivanja niti prijavljivanja skupa. U pitanju je ministarstvo unutrašnjih poslova. Znači, tačno postoji određena procedura po zakonu o javnim okupljanjima kako se prijavljuje skup. Znači, u pitanju je legalno prijavljen skup. Naravno, svu vrstu nasilja, da se odmah razumijemo, osuđujem, ali imam svoje gledište na to kako je nastao incident. Mislim da nije trebalo dozvoliti ni po koju cijenu organizaciju kontramitinga koja je, po mojem mišljenju, bila uvod u ovaj incident. Dobro. U redu, ali evo, gospodin Zečević, samo ovaj argument kontramiting. Mislim da jedni i drugi su proslavljali 13. jul, to je dan državnosti ove zemlje, svih njenih građana, ali dobro, možemo govoriti i o nekim drugim propustima policije. Tako uz uvažavanje ovih koje ste već napomenuli, a to je i prijetnje gradonačelniku otvorene na Facebooku i dalje vidimo da nema ništa povodom toga. Gospođo Marović, vidimo da je sinoć su Demokrate Crne Gore izdale saopštenje nakon zasjednanja predsjedništva te partije i uspostavile su određene uslove. Oni su kazali da je za njih prihvatljivo jedino da se prvo ide u izbor pravosudnih organa, izbor sudija, te da nakon toga gospodin Abazović podnese ostavku, nakon čega bi se resetovali stanje na početnu poziciju 30. avgusta 2020. godine. Kako vi vidite upravo sada ovo saopštenje Demokrata, ovaj njihov stav, da li mislite da se može do 31. jula izabrati sudski savjet, makar jedan sudija Ustavnog suda i da može doći do neke rekonstrukcije vlade? Pa opet se vraćam na ono što sam od samog početka govorila. Znači da smo u startu formirali vladu onako kako je trebalo, da nije Zdravko Krivokapić išao sa svojim eksperimentom takozvane ekspertske vlade, mi bismo imali u suštini već ono što sada Demokrate izjavljuju. I meni je drago da su Demokrate u ovom momentu shvatile da samo ona pobjeda od 30. avgusta, tačnije formiranje vlade na tim osnovama, jeste ono što građani očekuju i što je u suštini održivo. Vidite da je ovaj eksperiment manjinske vlade koliko toliko nema. Ima nezadovoljstvo kod ljudi i kažu da je drugi put opet pokušavamo nešto, a bojimo se da neće uspjeti. Drago mi je da su kolege iz Demokratske Crne Gore donekle spustile loptu. Nekih desetak dana, da kažem, su svima nam po kašičicu davali informacija kako će biti, šta će biti. Sigurna sam da ukoliko postoji jedinstvo, moram definitivno pohvaliti ozbiljnost i pokazivanje od strane Demokratskog fronta da jesu jedan ozbiljan politički subjekt i daju prednost onome što je bitno, a to je izbor pravosuđa, jer bez te, da kažem, to nam je neki osnovni, glavna tačka kako bi se moglo odblokirati sve i krenuti naravno u nekim daljim, da kažem, ozbiljnijim tokovima, to jeste procesiranje onih ljudi koji su definitivno za 30 godina uništili ovu zemlju. Gospodine Zečeviću, evo napokon su iz Demokratske Crne Gore saopštili stav, traže ostavku Dritana Abazovića nakon izbora ključnih ličnosti u pravosuđu. Abazović je rekao da nema problema, on će da da ostavku kada se sve to izdešava. Da li vas to iznenađuje ili pak govori o Abazovićevoj sigurnosti da postoji alternativni scenarij i da se on ipak nada u podršku drugih poslaničkih klubova koji bi mogli da spasu njegov kabinet? Pa, gospodin Abazović se nakon 30. avgusta 2020. pokazao kao izuzetno vješt političar. Mislim, bojim se da se u sadašnjoj situaciji možda i malo i preigrao. Evo reću zbog čega. Naime, traženje eksplicitne ostavke od strane Demokrata znači da ćemo imati treću vladu koja je pala zbog crkvenog pitanja. Znači, Markovićeva vlada je pala zbog zakona o slobodi vjeroispovijesti, Krivokapićeva vlada je pala zbog Belvedera. Ova vlada će da pade zbog temeljnog ugovora, znači, jer su je ključni konsultenti otkazali podršku. Tako da stav Demokratske Crne Gore je, mislim, konstruktivan, s obzirom da se Crnoj Gori otvorila prilika kakva se pruža jednom u 20 godina. Naime, šta znači konkretno ta najava da ćemo mi dobiti završna mjerila za poglavlje 23. i 24. oktobru? To znači da je Evropska unija po prvi put Crnoj Gori garantuje da ćemo mi taj projekat proširenja da završimo. Znači, čim zatvorimo poglavlje, to su ključna. Znači, mi smo za 3 do 4 godine već članice Evropske unije i Crna Gora ima jedinstvenu šansu koja se ukazala da taj proces priključenja Evropske unije završi.
da vidimo da li ćemo iskoristiti. Zbog toga u tom smislu su jako konstruktivne poruke gospodina Borelja, gospodina Varhelija. Tako da mi imamo šansu koju ne smijemo da propustimo, čak i po cijenu i rušenja vlade ako bude trebalo. Gospodine Zečević, evo kada pominjete upravo taj evropski put i kada pominjete sve te najave, prateći prethodnih dana i ostale medije i negdje izjave visokih zvaničnika svih partija, primitio sam izjavu gradonačelnika Podgorice Ivana Vukovića, koji je kazao da u razgovoru sa visokim zvaničnicima Evropske unije više puta dobio odgovor da Evropska unija ne podržava Otvoreni Balkan, da za to njih nije prihvatljivo rešenje. Ali onda imamo posjetu juče gospodina Borelja i Varhelija, gdje Varhelji kaže Otvoreni Balkan može vas brže pripremiti za članstvo u Evropsku uniju i kaže upravo naučiti na koji način treba da u Evropskoj uniji funkcionišete. Pa kako gledate upravo nove izjave i koje je tu upravo? Kada imamo visoke zvaničnike određenih partija koji nas uvjeravaju da Evropska unija nije za ovaj projekat, a onda imamo konstantno visoke zvaničnike Evropske unije na ovakvim događajima, posjetama, koji govore zemljama Zapadnog Balkana, uđite u Otvoreni Balkan, on će vas pripremiti, on će vas naučiti kako funkcioniše Evropska unija u malom. Pa ja lično sam nekoliko puta izrazio rezervu prema tom projektu. Mene to više liči na politički projekat i da se preklapa sa nekim drugim procesima poput Berlinskog, poput CEFTA, ali također ne mogu a da ne registrujem podršku Otvorenom Balkanu od strane dijelova Evropske unije, konkretno gospodin Varhelji dolazi iz Mađarske, koja snažno podržava taj projekat, čak i američke administracije. Imali smo izjavu i gospodina Gabriela Escobara, koji je također podržao taj projekat. Gospodin Abazović je pokušao Crnu Goru da, čini mi se, uvede i ide ka tome, ali s obzirom na ponavljam, odsustvo podrške od glavnih partnera Demokratske partije socijalista, SDP-a, čini mi se od toga, barem privremeno, odustalo. Svakako Crna Gora mora da analizira da li je to interes. Ako su takve poruke Evropske unije, treba ih uzeti zaozbiljno, ali, kažem, Crna Gora treba to da potre i da vidi šta je. Detektovao sam ne samo od strane Varhelija, ne od strane drugih evropskih zvaničnika podršku tom procesu. Jasno, da sam vas ja pitao kakav onda utisak se stiče u javnosti. Ako imamo da određeni dio političke elite priča jedno, ubjeđuje da je Evropska unija protiv, a onda dođu, jer gospodin Varhelji jeste visoki zvaničnik Evropske unije, ne možemo ga nazvati nekim nižim činovnikom. Pa dobro, imali smo i stavove drugih evropskih zvaničnika koji su izrazili. Ali stav gospodina Varhelija je vrlo indikativan, tako da političari moraju tome da se prilagođavaju. Dobro, da nastavimo razgovor. Evo, gospođo Marović, juče smo u intervju u Dritana Abazovića mogli čuti da najavljuje vrlo tešku krizu energenata na jesen. To je ovako nedvosmisleno i eksplicitno saopštio u smislu da nećemo moći da kupimo pojedine energente. Mi vidimo da inflacija i dalje neobuzdano raste. Ne znam koji su efekti ograničavanja marži na pojedine životne namirnice ako mi imamo ekstremno visoke cijene mesa, mlijeka, jaja, gotovo svih sirovina. Dakle, zaista neizvjesna jesen dočekuje građane Crne Gore, a vlada se češlja. Kako vi to komentarišete? Pa oni su se, Dritan Abazović je i prije tog intervjua čak i najavljivao i govorio da definitivno se očekuje teška jesen i zima. Oslonili su se ono što je greška, što je i prošla i sve prethodne vlade radili konstantno oslanjanje na turizam, a koliko vidimo nije nam turistička sezona u nekom zavidnom nivou. Nažalost, ono što mene brine jeste i što sam dosta, da kažem, ispratila, to jeste pored tih životnih namirnica, nemogućnost, tačnije, snabdijevanja ljudi za sredstvima za ogrijeva, kao što su pelet i drvo. Šokirana sam da država, odnosno vlada, nije ograničila cijene peleta i drva. Već se cijene kreću kao što je tona peleta od nekih 300 eura pa nadalje i da li će to običan građanin moći sebi da priušti. I onaj u suštini koji nema neke svoje nepokretnosti ili šume određene neće moći da obezbijedi. Po tom pitanju baš sam šokirana, da kažem, jer trebalo je na taj način spasiti
bitnije da zaštitite u ovoj situaciji svoje građane nego što ćete da obezbijedite i da izvezete toliku količinu da kažem, tih proizvoda. Uređeni sistemi i da kažem prave patriote rade tako što će prije svega da u toj teškoj situaciji sačuvaju svoja domaćinstva i svoje stanovnike, a nije im prioritet kako će određeni koncesionari u toj situaciji da zarade i da prodaju ta drva Albaniji, kako već taj, tako da nije iznenađujuće. Meni je drago od strane Dritana Abazovića, sadašnjeg premijera, što onda kažem to otvoreno govori. Vjerovatno da smo imali neke prethodnike, oni bi nam to u zavijenoj formi i onda kad bi nas zatekao taj septembar ili oktobar, ne bismo znali što nas je snašlo. Nije neočekivano, ali kažem vam, teško tome ko teže prolazi u ovoj situaciji, mislim da će se definitivno osjetiti, posebno sa svom ovom situacijom koja se dešava u Ukrajini i ispadima, nažalost, da kažem, ministra inostranih poslova koji definitivno iz dana u dan, da kažem, neke podgrijava situaciju i lupa definitivno gluposti, ne misleći na narod Crne Gore. Imamo situaciju također i sa penzionerima. Oni su se već nekoliko puta oglašavali. Kategorija koja je oštećena negdje programom Evropa sad, budući da nema dovoljno sredstava u fondu. I na ovu inflaciju i na ovaj porast cijena njima su penzije vrlo male. Postavlja se pitanje zaista koliko je gladnih penzionera. Juče su baš bili na sjeveru Crne Gore u Bijelom polju i poručili da najmanja penzija treba da bude 350 eura. Pa najmanja penzija bi trebala čak i više od 350 eura da bude, jer to su ljudi koji su svoj radni vijek proveli, da kažem, u onom starom vremenu gdje smo imali i velike fabrike i veliku proizvodnju, koja je naravno vladanjem jedne partije jednog čovjeka za 30 godina uništena. Tako da primijetila sam da je ministar financija najavio da će penzioneri baš iz tog razloga čak možda imati i 13. penziju, da kažem, kao pomoć od strane države. Jeste naravno dobro i pozdravljam, ali mislim da smo u ovoj situaciji, koliko su ljudi, ja čak nekad i razmislim koliko sam svjesna da Evropa sad jeste poljuljala, da kažem, stabilnost financija u Crnoj Gori. E pa zamislite u ovoj situaciji da čak nismo ni nju imali kako bi obični građani prolazili. Nisam neko, definitivno uvijek volim dobre stvari da pohvalim koja god vlada bila u pitanju, ali fokus je na ljude koji rade. Oni su dobili po 100-150 eura više na platu, što jeste super, a sa penzionerima smo, da kažem, donekle se kiksalo i stavili smo ih po strani i oni ispaštaju, koji svih 30 godina i unazad, koliko li već 75, najviše ispaštaju. Šemarović, hvala. Nadamo se da će se prekinuti zaista s tom lošom praksom odnosa prema penzionerima. To jeste jedan od većih problema. Gospodine Zečević, negdje u pripremi za ovaj razgovor, prošle nedelje kad smo razgovarali, rekli ste mi da ste na odmoru, bili ste na moru, pa evo da iskoristimo, kakav je vaš utisak ove ljetnje turističke sezone? Vidimo da su ugostitelji nezadovoljni. Turistička organizacija Budva je prethodne sedmice izašla s izvještajem, rekla da je tamo 18% manje turista bilo prijavljenih. Evo, kakvi su vaši utisci sa Primora? Da imam za još jednu temu vezanu za Budvu. Jako loši. Sezona u julu je jako loša. Restorani i plaže su poluprazne. Moj utisak je da vlada nije dobro pripremila ljetnu turističku sezonu. Znači, mi smo imali odličnu sezonu u januar, februar, mart, april, maj, jun. Jul je jako loš. To je posljedica činjenice da se vlada nije bavila s njim, no se bavila temeljnim ugovorom, bavila se Otvorenim Balkanom, bavila se političkim pitanjima i zaobišla je pripremu sezone. I sankcijama Rusiji. Sankcijama Rusiji, tako je. I to je pitanje koje također direktno utiče na sezonu. I to po meni oduzimanje imovine građanima Rusije bez prethodne odluke suda, ali to su već neka druga pitanja. Tako da sezona je u julu jako, jako tanka, restorani su prazni, plaže su prazne. Utisak je moj, naravno, da je ova prošla vlada Krivokapićeva bolje pripremila prošlu turističku sezonu kroz dijeljenje tih turističkih vouchera u iznosu od 5 miliona eura, pa je onda stimulisala je tu dolazak naših ljudi. Vidjet ćemo, mislim da je ovo otvaranje autoputa jako dobar potez. Možemo možda pomoći. Čini mi se da imamo čak i dobru reakciju regiona, ali generalno kažem, generalno postoji veliki razlog za brinutost, jer od turističke sezone zavisit će budući rebalans budžeta, čak i to sprovođenje programa
Evropa. To sad, jasno. Htio sam drugo, kad sam se dotekli te sezone, ovo nastavi u istima, Top Hill plaća Zvijezde, a opštini ni centra. Naime, kompanija Top Hill nije platila zakup opštinskog zemljišta za prethodnu godinu u iznosu od 231.716 eura. To je kompanija u vlasniku predsjednika Košarkaškog saveza Crne Gore Nikole Pekovića. A također i Aqua Park u istom vlasništvu 3 godine nije platio zakupninu. Evo, čisto komentar, kako vidite ovo da nesumnjivo veliki sportista, jedan od najpoznatijih u crnogorskoj istoriji, na ovaj način negdje se odnosi prema, ovo je obaveza direktna prema državi, jel tako, prema opštini Budva, onda naravno prema... Pa, To nije dobra poruka. Gospodin Peković je veliki košarkaš, predsjednik Košarkaškog saveza. Odlično vodi Košarkaški savez, naša košarkaška reprezentacija postoji da ide na dva vezana velika takmičenja, ali taj dio stvarno nisam znao i mislim ne bi to trebalo da se riješi. Da li bi trebali svi upravo? Nije ovo vjerovatno jedina firma. Dosta firmi državnih funkcionera, čak čini mi se i firma bivšeg gradonačelnika, odnosno aktuelnog gradonačelnika, također nije imala neke podmirene obaveze. Tako je, sve firme... Tako da ljudi koji su na funkcijama moraju svojim primjerom da daju primjer drugima. Ne bi sad posebno apostrofira gospodina Pekovića, s obzirom da postoje još firmi državnih funkcionera koji također ne ispunjavaju svoje obaveze prema državi, odnosno prema opštini. Gospođo Marović, evo, ostalo je još malo vremena, pa gledam upravo ovako ove naslove i valjalo bi svakako u ovom pregledu štampe da obradimo i neke druge važne teme za zdravlje žena. Sve više oboljelih žena od raka materice i upravo HPV vakcinom spriječiti umiranje žena i to pokrenuta je kampanja. Pedijatar iz Doma zdravlja Podgorice i koordinator HPV vakcinacije za glavni grad Slađana Račić istakla je da je vakcina veoma bezbjedna i da se primjenjuje u preko 100 država duže od 15 godina. Zašto mi nemamo svijest žene generalno u Crnoj Gori da treba se vakcinišu ako već postoji ovako veliki stepen obolijevanja od ove opake bolesti? Pa, to je, da kažem, pozitivna vijest da konačno i Crna Gora će dobiti, da kažem, tu vrstu zaštite kad su u pitanje žene i ta opaka bolest, nažalost, koja sve više uzima maha kod raznih doba. Tako da mislim da u pitanju je Balkan je generalno takav. Mi uvijek imamo neke svoje teorije i više se oslanjamo na nešto što čujemo od nekog nego na medicinu, nažalost. Ja mislim da svako treba da se drži svoje struke i da definitivno ako medicinska struka kaže da nešto jeste dobro, treba dobru kampanju napraviti kako bi što veći broj žena pristupio tome i to jeste nešto što je dobro i dosta ostalih razvijenih žena unazad 15 godina to koristi i ne vidim ništa sporno u tome. Ali sad sva ova situacija, da kažem, ljudi dvosmisleno gledaju generalno na sve vakcine, dosta su skeptični i onda teorije zavjere, internet je potpuno u nekoj mjeri, da kažem, sludio ljude da a dajte ako to primim teorije zavjere i ostalo. Tako da jeste dobro, ispratila sam prije par dana tu vijest, nešto što je ohrabrujuće, zašto ne zaštititi i na vrijeme spriječiti sve što se može spriječiti, jer zdravlje nam je, što se kaže, ono, kad smo zdravi, sve možemo i svaku krizu da prevaziđemo. Eto, da onda završim upravo ovom rečenicom ovaj pregled štampe. Hvala vam puno što ste bili naši gosti ovog jutra. Hvala vam na poziv. Eto, poštovani gledaoci, čuli ste naše sagovornike ovog jutra u pregledu štampe, a mi ćemo sada čuti vijesti jutra, a nakon toga temu jutra. Ostanite uz nas.